Poštovani gledaoci, dobrodošli u još jedan impuls znanja. Za ovo izdanje pripremili smo sledeće. Elektrotehnički fakultet Univerziteta u Istočnom Sarajevu promovisao inženjere i mastere. Nakon 5 godina održana sjednica koordinacije ministara obrazovanja i nauke Federacije Bosne i Hercegovine. APEIRON organizovao prvu međunarodnu naučnu konferenciju o saobraćaju. Nova prijateljstva i druženja na sportskim terenima studentskog doma Neđarići. Univerzitet u Sarajevu promovirao 42 doktora nauka. Održan međunarodni naučni simpozijum o vegetaciji. Elektrotehnički fakultet Univerziteta u Istočnom Sarajevu promovisao diplomirane inženjere i mastere elektrotehnike. Na Elektrotehničkom fakultetu Univerziteta u Istočnom Sarajevu promovisan je 41 diplomirani inženjer i 4 mastera elektrotehnike. Na svečanosti su dodijeljena priznanja najboljim studentima u prošloj školskoj godini, kao i zaslužnim pojedincima i institucijama. Dekan Elektrotehničkog fakulteta profesor dr. Božidar Popović izrazio zadovoljstvo brojem diplomanata i mastera ističući da ova visokoškolska ustanova godinama promoviše oko 40 diplomiranih inženjera. Nadamo se da će u narednom periodu se taj broj povećati, ali smo zadovoljni s obzirom da, slobodno mogu da kažem, kao i svake prilike koje mogu da iskoristim, da nažalost privreda na Republici Srpskoj i okruženju nije baš na tolikom nivou, ali smo srećni zato što naši diplomirani inženjeri nađu svi posao, čak i prije završetka svog studija, na što smo jako ponosni. Mi kroz sporazum o poslovno-tehničkoj saradnji pokušavamo da obezbijedimo svim našim studentima i stipendiju u toku studiranja iz realnog sektora, što oni svakako iskoriste prilikom svog zapošljavanja. Bitno je još napomenuti da na Elektrotehničkom fakultetu dobiju kvalitetno znanje koje će iskoristiti upravo pri pronalaženju svojih prvih poslova, tako da mogu apsolutno odmah da odgovore na sve izazove u privredi koji će ih dočekati prilikom zapošljavanja. Dekan Popović istakao da među diplomiranim inženjerima ima mnogo djevojaka, dodajući da je elektrotehnika struka u kojoj su dame preuzele primat. Među diplomiranim inženjerima ima veliki broj dama, na što smo jako ponosni, i evo želim da kažem da je elektrotehnika struka gdje su maltene dame preuzele primat, na što smo svi ponosni, i vidješ da su to izrazito dobri studenti koji su stekli dobro znanje zahvaljujući svome trudu i maloj pomoći profesora, to jeste naših profesora sa Elektrotehničkog fakulteta, i nadam se da će im biti otvoreni svi putevi u poslovnom svijetu, na što smo jako ponosni. On je podsjetio da je od obnove rada Elektrotehničkog fakulteta, koji ove godine obilježava 30 godina postojanja, do ove promocije diplomiralo više od 750 inženjera, 35 doktoranata i 70 mastera i magistara. Tako da smo i na to jako ponosni, a naravno stvar u periodu 61. do 92. taj broj je bio preko 10.000, i za sve te kolege i studente mi i dalje u našim bibliotekama čuvamo njihove završne radove, to jeste diplomske radove, magistarske i doktorske, i nadam se da ćete doći u septembru kada budemo obilježavali 30 godina, za što spremamo jedan kratki film o diplomi Elektrotehničkog fakulteta, o indeksu Elektrotehničkog fakulteta i svim, znači, svom pratećom dokumentacijom koja prati upis i studiranje na Elektrotehničkom fakultetu od 61. zaključno sa 2024. godinom. Osvrćući se na upisni rok, dekan Popović je istakao da je u prvom upisnom roku dokumenta za upis predalo 65 kandidata, od kojih više od 10 ima prosjek 5,0 u srednjoj školi. A svi ostali imaju prosjek oko 4,5, što je sigurno nešto što je potrebno i garantuje da će te buduće generacije i ovi naši brucoši završiti sigurno uspješno Elektrotehnički fakultet, na što smo ponosni, a želim da kažem da je naš cilj da se upravo obratimo i posvetimo pažnju najboljim srednjoškolcima, i želimo da najbolji srednjoškolci upisuju naš fakultet i njima ćemo dati prednost u svakom slučaju, mada i svi ostali će dobiti adekvatno znanje tog studiranja.
Profesor dr. Srđan Lale, prodekan za nauku i preduzetništvo na Elektrotehničkom fakultetu, podsjeća na to da je diploma ovog fakulteta cijenjena u Bosni i Hercegovini, ali i šire. Ono što mi uvijek ističemo, a to je da na našem fakultetu, osim znanja koja se steknu iz različitih oblasti i naravno koja će primijeniti sutra u budućem radu, mi se prije svega trudimo da oni budu dobri ljudi. To su poslodavci sa kojima smo mi stalno u kontaktu, kako iz javnih, tako i privatnih preduzeća. Nam prije svega to ističu, da su naši inženjeri dobri ljudi, odlični za saradnju i zaista da im donose neku novu vrijednost u njihovim kompanijama. Diplomirani inženjer sa najboljim prosjekom ocjena Radmilo Borovina preporučio je svim budućim brucošima da prilikom izbora fakulteta obavezno razmotre mogućnost studiranja na Elektrotehničkom fakultetu. Ja bih preporučio svim budućim brucošima pri izboru fakulteta da razmatranje uzme Elektrotehnički fakultet u Istočnom Sarajevu, zato što uz sljučan nastavni kadar i uz savremene laboratorije pruža vrlo kvalitetnu mogućnost da studenti steknu veoma široka znanja iz oblasti elektrotehnike, iz oblasti automatike, iz računarstva. Eto, to je to. Čekaj, student se najviše prosim. Da. Mnogo je tu, da. Na kojem smjeru je, recimo, da li ti planiraš dalje da se usavršavaš ovdje? Ja sam diplomirao na smjeru računarstva. Diplomirani inženjeri Jelena Kovač i Milica Ivković naglasile su da je studiranje na Elektrotehničkom fakultetu bila privilegija i čast, te da su profesori i asistenti ulagali mnogo truda u nastavni proces. Diplomirala sam u aprilu ove godine i ono što imam da kažem za ove 4 godine studiranja, da smo stvarno dobili najkvalitetnije znanje kao i pomoć od nastavnog osoblja kao i samog rukovodstva fakulteta. Čast mi je bila što sam student na Univerzitetu u Istočnom Sarajevu, pogotovo na ovom fakultetu, zato što ljudi imaju predrasude da ako ode u veće centre da neće dobiti kvalitetno znanje, međutim mi smo sam dokaz da stvarno možemo da pariramo i najvećim studentskim centrima i da smo kvalitetni studenti i kasnije inženjeri. Ono što imam da kažem jeste da sam trenutno zaposlena i što se tiče nekog drugog akademskog usavršavanja, planiram da nastavim master studije na ovom fakultetu. Znanje koje sam ponijela sa Elektrotehničkog fakulteta i razna iskustva koja sam imala u toku studija su mi definitivno pomogla da se odmah pronađem u privredi i da shvatim šta me interesuje i da mi to neko prethodno znanje pomogne da dalje svoj put oblikujem i da skupljam nova znanja i da nadograđujem postojeća. Što se tiče nastavka školovanja, naravno planiram da i taj dio svog života poboljšam, to jeste da nastavim sa master studijama. Najvjerovatniji izbor će biti upravo Elektrotehnički fakultet, to jeste matični fakultet na kojem sam stekla i osnovnu diplomu. I voljela bih da prosto u privredi što više doprinesem i definitivno da što više učim i razvijam se kao inženjer elektrotehnike. Na promociji su dodijeljene i priznanja najboljim studentima u prošloj školskoj godini kao i zaslužnim pojedincima i institucijama. Ja bih prije svega da se zahvalim profesorima na ovom fakultetu, svojim kolegama, na nesebičnoj podršci koju nam pružaju u toku studija. Također nadam se da ni u narednom periodu njihova podrška neće izostati. Ova nagrada je svakako dodatni motiv da nastavimo da se trudimo i da nam bude jasno da naš trud i naš rad nikada neće proći neopaženo. Osim što pruža izvanredno obrazovanje svojim studentima, Elektrotehnički fakultet pruža i podršku svojim studentima u svim vannastavnim aktivnostima. U prethodnom periodu smo realizovali važne projekte za studente. Želio bih da se zahvalim prije svega osoblju fakulteta, dekanu, svim profesorima koji su nam izlazili u susret i imali razumijevanje za sve naše vannastavne aktivnosti. Također da se zahvalim gradu Istočno Sarajevo, opštinama koji su pomogli u organizovanju naših vannastavnih i nastavnih aktivnosti. Da se zahvalim svim kompanijama koji su prepoznali važnost podrške studenata i da je ulaganje u studentski život ulaganje u budućnost. Promocija inženjera i mastera elektrotehnike na Elektrotehničkom fakultetu Univerziteta u Istočnom Sarajevu predstavlja značajan događaj koji potvrđuje kontinuirani napredak i uspjeh ove visokoškolske ustanove. Fakultet nastavlja da igra ključnu ulogu u obrazovanju budućih stručnjaka koji će svojim znanjem i vještinama doprinositi razvoju i napretku društva.
Prvi put nakon 5 godina održana sjednica koordinacije ministara obrazovanja i nauke znanosti Federacije Bosne i Hercegovine. Pod predsjedanjem federalne ministrice obrazovanja i nauke Jasne Duraković u Mostaru je prvi put nakon 5 godina održana sjednica koordinacije ministara obrazovanja i nauke znanosti Federacije Bosne i Hercegovine. Ministrica Duraković je istakla važnost ove sjednice kao ključnog koraka ka jačanju koordinacije i saradnje među ministarstvima obrazovanja i nauke u Federaciji Bosne i Hercegovine. Moramo zajedno svi sarađivati, da moramo uspostaviti i te kako bolju komunikaciju, bolju koordinaciju koja evo gotovo da nije ni postojala svih ovih godina u prošlosti i da smo mi tu zaista da pomognemo svakom kantonu, dakle obrazovnom sektoru, kako kroz naše dakle javne pozive, financijsku podršku, tako i na druge načine gdje god možemo utjecati, djelovati da dakle zaista evo rasteretimo malo i ministarstva na način da smo tu kao neka krovna institucija koja je zadužena naravno prije svega za koordinaciju, za uspostavljanje jasnih propisa, standardizacije, normativa i svega onoga što jeste u našoj nadležnosti. Na sjednici su potpisani 2 važna dokumenta, a pored toga razgovaralo se i o aktuelnostima o radu ministarstva nadležnih za obrazovanje i nauku. To je dakle usvajanje pravilnika o radu ove koordinacije, jer ćemo nastaviti naravno raditi dalje, do kraja godine očekujem da ćemo imati još jednu sjednicu koordinacije ministara i naravno sporazumni memorandum o saradnji, gdje ćemo dakle uskladiti određene politike i vidjeti šta su to prioriteti o kojima ćemo i danas govoriti. Daćemo naravno priliku svakom od ministara i ministarstava da se obrate, da iznesu aktuelna pitanja, one probleme s kojima se evo trenutno susreću i šta su to prioriteti na kojima bi se i Federalno ministarstvo obrazovanja i nauke dakle trebalo maksimalno uključiti i šta su to zajedničke stvari oko kojih se možemo i takako okupiti. U svom obraćanju medijima ministrica Duraković je istaknula da je sjednica bila također povod da se uspostavi saradnja po pitanju ulaganja u nauku. Da ćemo evo po prvi put pokušati uspostaviti saradnju i na nivou nauke, dakle ulaganja u nauku. Dakle, takozvani naučni fond da se pokuša recimo napraviti jedna radna grupa gdje će svi ministri predložiti predstavnika ispred ministarstva da bi se poboljšala i ta vrsta saradnje. Dakle, u naučnom pogledu, zato što imamo zaista mnogo više sredstava ove godine u odnosu na sve protekle, dakle, budžet je podignut na nekih 33%, što je izniman uspjeh i veliki iskorak. Također, u segmentu obrazovanja, također je budžet podignut za značajna sredstva, dakle, upravo u ovoj oblasti prevencije suzbijanja nasilja, kroz različite programe, tako da, evo, i to ćemo danas objelodaniti, reći, pozvati, naravno apelirati na sve zainteresirane strane, ne samo ministarstva, već tako, dakle, i studente, i učenike, i različite udruženja, tako i medije, gdje će biti 12 različitih programa, pa vas evo i ovom prilikom pozivam da i vi pratite našu web stranicu i da pratite raspisivanje javnih poziva. Na sjednici su razmatrana aktuelna pitanja s posebnim fokusom na okvirni plan prevencije sprječavanja nasilja u odgojno-obrazovnim ustanovama u Federaciji Bosne i Hercegovine, kojeg je predstavila pomoćnica ministrice u sektoru za predškolsko, osnovno i srednje obrazovanje Nadija Bandić. U dokumentu će biti afirmisan intersektorski pristup, jer svi jako dobro znamo koliko je ovo slojevit, složen i zahtjevan problem koji se trenutno dešava ne samo kod nas, nego i u cijelom svijetu. Prilikom izrade ovog dokumenta sublimirane su svi relevantni akti, podzakonski akti, zakoni, strateški dokumenti, pravilnici o načinu vođenja evidencije o neprihvatljivim oblicima ponašanja i svi ostali općinski i kantonalni protokoli koji su posvećeni prevenciji nasilja nad djecom u odgojno-obrazovnim ustanovama. Mogu reći da je dokument vrlo obiman i vrlo ozbiljan. Bandić je izrazila nadu da će ovaj dokument kantonalnim ministarstvima obrazovanja i nauke poslužiti kao inspiracija i poticaj da na kantonalnim i općinskim razinama kreiraju adekvatne dokumente.
Ovaj dokument sadrži tri oblasti, to je prevencija, tretman i rehabilitacija, sadrži čak 48 aktivnosti koje su ukomponovane u 9 strateških mjera. Te strateške mjere se odnose prije svega na jačanje društvene otpornosti, jer svi znamo da na pojedinca utiču različiti sistemi u kojima taj pojedinac živi, odrasta, obrazuje se i tako dalje. Biće sve bazirano na jednom modelu, znači integracije i intersektorskog prožimanja. Pored jačanja društvene otpornosti, gdje ćemo poseban akcenat staviti na promociju afirmacije medijske pismenosti i integriranja medijske pismenosti u formalni i neformalni sistem obrazovanja. Također ćemo pokušati da aktiviramo sve resurse zajednice kako bi se one stavile na raspolaganje odgojno-obrazovnim ustanovama koje nisu samo, da kažem, odgojno-obrazovna žarišta, nego prije svega socijalna žarišta. Tako da ćemo inicirati na tome da se između odgojno-obrazovnih ustanova i lokalnih zajednica sačine određeni programi saradnje. Glavni zadaci koordinacije uključivat će analiziranje i procjenjivanje stanja i potreba obrazovnog i naučnog sektora Federacije Bosne i Hercegovine, pružanje podrške u provođenju strateških prioriteta obrazovne reforme, praćenje usklađivanja obrazovnog i naučnog zakonodavstva sa okvirnim zakonima, te efikasniju koordinaciju sa Evropskom unijom i praćenje međunarodnih programa pomoći u obrazovanju i nauci. Konferencija Bezbedno, urbano, mobilno, BUM 2024 okupila međunarodne stručnjake. Panevropski univerzitet APEIRON bio je domaćin prve međunarodne naučne konferencije Bezbedno, urbano, mobilno, BUM 2024. Primarni cilj ove konferencije je okupljanje međunarodnih stručnjaka iz akademske zajednice, naučno-istraživačkih ustanova i privrede, koji su relevantni za šire područje održive urbane mobilnosti i bezbjednosti saobraćaja. Konferenciju je svečano otvorio Nedeljko Čubrilović, ministar komunikacije i veza u Vladi Republike Srpske. Prije svega treba da shvatimo da je saobraćaj sastavni dio našeg života i pojedinačno i kolektivno. Meni je drago da je u Banjaluci danas održana prva međunarodna konferencija o bezbjednosti saobraćaja koju smo upravo otvorili. Referati koji su prijavljeni garantuje da će tu biti kvalitet koji možemo pretakati u svakodnevni život kako bismo mogli da obezbijedimo bezbjednije naše saobraćajnice, naše građane i sve učesnike u saobraćaju. Posebno ovo što se gleda najranjivije kategorije učesnici u saobraćaju, to su pješaci, biciklisti, djeca, stari ljudi. Dakle, konferencija tretira ono baš što je životno. Ja se nadam da će njihovi radovi ugledati svjetlost dana i primjenu što prije i da ćemo to prihvatiti kao građani, kao nešto što je neophodno. Dekan Saobraćajnog fakulteta Panevropskog univerziteta APEIRON, profesor dr. Danislav Drašković, je istakao da je ova konferencija od velikog značaja za saobraćaj u Republici Srpskoj. Program konferencije je koncipiran u skladu sa Evropskom strateškom dekadom koja je u fokusu urbane bezbjednosti, urbane mobilnosti i kvaliteta života u gradu. Evropa je to davno spoznala je i ako uzmemo statistički uzrok strukturu broja saobraćajnih nezgoda, najviše se ne dešava u urbanim naseljima. Tamo su najugroženiji oni ranjivi učesnici saobraćaja. Obzirom da razvijamo mikromobilnost i elektronsku mobilnost, te zdrave načine kretanja i putovanja, onda moramo planirati neke površine koje će biti razdvojene od motornog saobraćaja i od pješačkog saobraćaja, kako bi taj nivo bezbjednosti podigli. Jer ipak statistika značajan procenat stradali ranjivi je u ukupnom broju stradali. Recimo u zadnjih par godina Srbija ima od 45 do 49% smrtno stradali ranjivi učesnika u ukupnom broju smrtno stradali. Mi smo članovi tih međunarodnih organizacija, Civitusa i tako dalje. U komunikaciji smo sa jedinicama lokalne samouprave, nudimo projekte, radimo. Radili smo projekat studiju javnog prevoza u Banja Luci sa studentima i tako dalje. Sad smo upućeni na Tuzlu,
Radili smo neke projekte u Bijeljini, Vlasenci, Višegradu, tamo gdje postoji prostor. Mi smo mlad univerzitet, posebno fakultet, i mi smo svjesni da se samo znanjem, strukom i zdravom saradnjom sa okruženjem možemo nametati. Zaključci konferencije bit će predočeni u elaboratu koji bi trebao pomoći o bezbjednosti saobraćaja u gradskim zonama. Rektor AP Irona, profesor dr. Sanel Jakupović, je naglasio važnost integracije u svjetske i evropske tokove te unapređenja bezbjednosti saobraćaja i kvaliteta života. Paneuropski univerzitet AP Iron provodi naučna istraživanja u oblasti inženjerskih nauka, prije svega u saobraćajnom i transportnom inženjerstvu, u informacionim tehnologijama i drugima, i ovo danas je kruna našeg prethodnog rada koji već 10 godina obavljamo kroz saobraćajni fakultet koji obavlja obrazovanje studenata na prvom ciklusu i na master studiju. Također mi na doktorskim studijima na Fakultetu informacionih tehnologija i na Fakultetu poslovne ekonomije imamo uspostavljene multidisciplinarne studije koje se bave pitanjima logistike, koja je također tema ovoga skupa, i na ovaj način želimo da doprinesemo akademskoj, naučnoj, ali i stručnoj zajednici najveći mogući input kako na koji način da se saobraćaj integriše u svjetske i evropske tokove i kako na koji način da bude, da kažemo, naše društvo i naše ceste, odnosno drumovi, bezbjedniji. U tom smislu ja čestitam programskom odboru i svima danas ovdje, ministru Čubriloviću, gradonačelniku Stanu Vukoviću, direktoru Autoputova Republike Srpske, svim članovima programskog odbora što su smogli snage i okupili se ovdje da razmotre ona istraživanja do koji su došli u prethodnom periodu, kako bi ih prezentovali javnosti, kako bi se povezali i kako bi na najbolji način društvo ovdje u Republici Srpskoj, Bosni i Hercegovini i regionu prepoznalo važnost bezbjednosti saobraćaja, urbane mobilnosti i ostali segmenata koji se ovdje bave. Znači, ovo utiče na mnoge segmente, na zdravlje ljudi, kvalitet njihovih života. Znači, ako imamo povišene emisije gasova, doći će, znači, do poboljšanja zdravlja i ljudi i biodiverziteta i tako dalje. Znači, mnogi impakti i aspekti su ovdje obuhvaćeni. Znači, Paneuropski univerzitet AP Iron provodi obrazovanje, naučno istraživanje svih ovih segmenata i mi pozivamo sve zainteresovane aktere da nam se pridruže u tom naporu. Savjetnica gradonačelnika Banja Luke za društvene djelatnosti Milada Šukalo istakla je da je grad napravio značajne pomake u oblasti bezbjednosti i urbane mobilnosti, te da je ova konferencija ključna za postizanje željenih rezultata. Osvojili smo strategiju urbane mobilnosti, u ovom trenutku radimo veliki broj infrastrukturnih projekata, samo nam je nedostalo da imamo jedan ovakav naučni skup i ja koristim priliku da se zahvalim organizatoru što je doveo, evo, i mene iz cijelog regiona koji će prezentovati svoje iskustva na ovoj konferenciji i koji će nama također pomoći da u nastavku naših radova kada je u pitanju urbana mobilnost postignemo željene i očekivane rezultate. Organizator naučnog skupa su Saobraćajni fakultet Paneuropskog univerziteta AP Iron i kompanija EIB, Internacionale centar za motorna vozila. Brojni su bili gosti i učesnici skupa koji je sa naučnog aspekta donio nove poglede na važne, ali i interesantne teme: održive urbane mobilnosti, elektromobilnosti, planiranja saobraćajne infrastrukture, kvaliteta života u gradu, preventive u bezbjednosti saobraćaja, prevara u osiguranju, vještačenje uzroka saobraćajne nezgode i mnogih drugih. Na sportskim terenima studentskog doma Neđarić je sklapana nova prijateljstva na trećem turniru studentskih domova Bosne i Hercegovine. U okviru studentskog doma Neđarić je održan treći turnir studentskih domova Bosne i Hercegovine. Organizator ovog događaja je Udruženje studenata Studentskog centra Sarajevo. Treći po redu turnir studentskih domova Bosne i Hercegovine koji se održava u Sarajevo. Domaćini studentski dom Neđarići, projekat, dio projekta Udruženje studenata Studentskog centra Sarajevo. Ove godine smo domaćini, znači imamo studente koji dolaze iz Tuzle, Mostara, Zenice i naši studenti Studentskog doma Neđarići i Studentskog naselja Bjelave.
Na ovogodišnjem turniru u pozivu koji je upućen svima, odazvala su se pored studenata Studentskog centra Sarajevo još 3 studentska centra iza Zenice, Tuzle i Mostara. Na turniru učestvuju Studentski dom Neđarići kao domaćin, Studentsko naselje Bjelave, Studentski centar Zenica, Studentski centar Tuzla i Studentski centar Mostar. Takmičari se takmiče u 5 kategorija: futsal, odbojka, košarka, šah i stoni tenis. Danas smo se ovdje okupili kako bi održali naš tradicionalni turnir Studentski domova u BiH. Ovo je jedan od najoznačajnijih projekata u kojem učestvuje također naše udruženje. Danas okupljamo studente iz gradova Mostar, Zenica, Tuzla i Sarajevo. Iz Sarajevo imamo naša dva studentska doma, to je Studentski dom Neđarić i Bjelave. Zaista drago nam je, obzirom da smo Bjelave prošlogodišnji pobjednici ovog turnira, da smo i domaćini još jednom. Nadam se da ćemo i ove godine biti prisutni to nekom pozitivnom energijom sa puno sportskog duha i zaista lijepog iskustva. Ovo je treći put gdje učestvujemo na ovakvom lijepom takmičenju. Prije 2 godine bili smo domaćini ovog takmičenja. Prošle godine smo također bili pozvani za Sarajevo. Zahvaljujem se organizatoru na lijepom dočeku, na lijepoj organizaciji i želim svim učesnicima sreću i da i najbolja ekipa pobjedi. Pobjednik trećeg turnira Studentskih domova Bosne i Hercegovine, Studentsko naselje Bjelave, a prijatelji turnira su Ministarstvo za nauku, visoko obrazovanje i mlade kantona Sarajevo, BH Telekom, On Time agencija za nekretnine, Eurocopy, Okside Gym, Red Bull, ZAM Media Consulting. Promovisani novi doktori nauka Univerziteta u Sarajevu. Na tradicionalnoj junskoj promociji rektor Univerziteta u Sarajevu profesor dr. Rifat Škrijelj, prorektori i dekani fakulteta promovirali su 42 kandidata i kandidatkinje na čast doktora nauka. Kako je rektor Škrijelj istakao, svečanost je bila izuzetna prilika da se proslavi akademski i naučni uspjeh 42 izuzetna pojedinca i da ih se ohrabri da čim prije otvore nova poglavlja svojih akademskih i profesionalnih karijera. Na ovaj način dajemo najbolji doprinos koji možemo dati državi Bosni i Hercegovini i drugim državama iz kojih dolaze naši doktoranti i doktorantice. Ono što je najvažnije jeste da se još ovom generacijom doktora i doktorantica nauka produžava taj kontinuitet transfera znanja. Vi kad odškolujete ove ljude i oni dobiju diplome doktora i doktorantica nauka, oni tog momenta postaju kvalificirani za samostalan naučno-istraživački ili znanstveno-istraživački rad. Do tada rade pod mentorstvom svojih mentora, a od tada su oni samostalni u naučnim istraživanjima ili znanstvenim istraživanjima. Sada će kao rezultat njihovih postignuća biti pomoć mlađim generacijama, a oni će dalje ići u korak sa kolegama i koleginicama sa evropskog prostora visokog obrazovanja i nauke. Rektor Škrijelj je u svom obraćanju u medijima izrazio ponos zbog postignuća koje je zajedno sa svojim timom ostvario tokom proteklih 8 godina mandata, naglašavajući potrebu za povećanjem učešća i podrške države obrazovanju na trećem ciklusu studija. Kao univerzitet smo već sada u međunarodnim krugovima jako poznata visokoškolska ustanova, bili smo uvijek, nije svijet sa nama počeo, ali smo postigli neke nove rezultate i napravili ozbiljne iskorake na internacionalnom planu, tako da će u budućem periodu Univerzitet u Sarajevu kao integrisana institucija koja je u ovom mom mandatu sada i mojih koleginica, prorektorica i prorektora, pravno integrisana institucija koja ima vrlo ozbiljne aktivnosti u svom napretku, ali ćemo morati u periodu koji je pred nama, morat će novo rukovodstvo da otvori nove aktivnosti prema našem osnivaču, jer već sada kao rektor univerziteta vidim na kom planu moramo raditi u budućnosti. Jedno od područja jesu naši doktoralni studiji na trećem ciklusu studija koje imamo sada i moramo malo više imati podrške države. Ovi mladi ljudi su uglavnom na račun svoga odricanja,
na račun novca koji su zarađivali za život sa svojim porodicama i izdvajali za svoje doktorske disertacije. U ime promoviranih doktora nauka Univerziteta u Sarajevu obratila se dr. Tatjana Žarković, doktor socioloških nauka znanosti, istakavši da je ovaj dan posvećen slavljenju znanja i dostignuća, te da nauka treba da ono što povezuje ljude i gradi mostove. Ulaganjem u nauku i u obrazovanje, to je, ukoliko ja vidim, najbitnije i temelj, jer evo sad, s obzirom da radim na filozofskom fakultetu, vidimo sve i manje upisanih koji odlaze negde drugo da studiraju, a samim tim mi gubimo svoj i kulturni i socijalni kapital, tako da je na napor uložiti u pravcu ulaganja u obrazovanje i mogućnosti da sutra ti mladi se i ovde zaposle i ostanu. Emilija Švrakić-Heleta je ove akademske godine odbranila doktorsku disertaciju na Ekonomskom fakultetu na temu Determinante i efekti lojalnosti brendu sa fokusom na izgradnju kapitala brenda. Kako ističe, doći do titule doktora nauka i završiti treći studijski ciklus zahtjeva mnogo odricanja i truda. Moram reći da sam imala jednu predobru mentoricu, znači dobrog supervizora koji me pratio čitavo vrijeme, profesoricu Maju Arslanagić-Kolajđić. Želim da kažem da na moje veliko iznenađenje mnogo je kvalitetnih profesora bilo na ekonomiji, ujedno na Univerzitetu Sarajevskom, koji su znali da nas isprate i da nam sugerišu i da nam pomognu. Zašto to kažem? Upravo zbog toga želim da kažem da imamo zaista dobre profesore koji mogu da odgovore na svoj zadatak i ovim putem bih se obratila maturantima koji se sad razmišljaju gdje će se upisivati, na koje fakultete, univerzitete. Smatram da Sarajevski univerzitet na zaista dobar način zna da odgovori na sve zahtjeve današnjeg školovanja. Mnogi od promovisanih doktora nauka su zaposleni i nemaju namjeru napuštati Bosnu i Hercegovinu. Apeluju na donosioce odluka da obrate pažnju na smjeru u kojem se provode reforme obrazovanja i zapošljavanja. Obrazovanje na bilo kojoj razini nije za prodaju i nije nešto što je tržišna vrijednost, tako da apelujem na vlasti na svim razinama da dobro razmisle kada govore i raspravljaju i razgovaraju i osmišljavaju obrazovnim politikama, da to zapravo bude ključno mjerilo kada govorimo o obrazovnim politikama. A nažalost, ono što vidimo i u kantonu Sarajevo, a i u Bosni i Hercegovini, nije obećavajuće. Stremeći ka društvu znanja, Univerzitet u Sarajevu je promovirao 7 kandidata na čast doktora medicinskih nauka, 6 kandidata na čast odgojnih nauka, 4 kandidata na čast doktora veterinarskih nauka, po 3 kandidata na čast doktora tehničkih, ekonomskih i zdravstvenih nauka, po 2 kandidata na čast doktora političkih, društvenih, sigurnosnih, lingvističkih i bioloških nauka, te po 1 kandidata na čast doktora psiholoških, socioloških, poljoprivrednih, matematičkih, geografskih i biotehničkih nauka. Na Šumarskom fakultetu Univerziteta u Banju Luci je uspješno održan 40. međunarodni naučni simpozijum o vegetaciji. Simpozijum je održan u saradnji sa Istočno-Alpsko-Dinarskim društvom za istraživanje vegetacije i društvom za zaštitu prirodnog nasljeđa Arbor Magna. Istočno-Alpsko-Dinarsko društvo za izučavanje vegetacije postoji već više od 60 godina. Počelo je tako što se naučnici, fitocenolozi iz Jugoslavije, bivše Italije i Austrije, dogovorili da bi trebali da se sastanu makar jednom godišnje i da prodiskutuju aktualnim temama, da idu na ekskurzije, da uče jedni od drugih i tako dalje. Tako da je sve počelo i sa našim eminentnim naučnicima. Akademik Fukarek je tu bio od početka.
Braun Blanke, koji je otac naše nauke, je bio jedan od prvih predsjednika udruženja i sastanci su se održavali s početka svake godine, onda svake druge godine, ali za sve ove godine samo jednom bio u Bosni i Hercegovini 69. kad je akademik Fukarek organizovao to u Nacionalnom parku Sutjeska i tema je bila prašume Evrope. Poslije toga, sticajem prilika, u Bosni se više to nije dešavalo do ove godine, tako da smo jako ponosni i jako nam je drago što je ponovo u Bosni drugi put i što je u Banja Luci na Šumarskom fakultetu. I drago nam je što šumari nastavljaju tu tradiciju izučavanja vegetacije i u Bosni i Hercegovini i u regionu. Sarađujemo sa mnogim, mnogim državama iz Južne i Centralne Evrope. Na simpoziju je učestvovalo 65 naučnika iz 13 evropskih zemalja koji su kroz 21 oralnu i 26 poster prezentacija predstavili najnovija dostignuća u oblasti nauke o vegetaciji u Južnoj i Centralnoj Evropi. Učesnici se bave sa florom i vegetacijom. Ovaj skup je počeo da se organizira 60. godina prošlog vijeka. Znači, više od 60 godina ima tradicije, što mi je zaista drago. Čast mi je što narednih 4 godine ja ću da budem predsjednik ovog skupa. Na početku je bio predsjednik prvi Braun Blanke, njega zovemo otac vegetacije, a nakon toga su bili puno drugih poznatih. Na ovaj skup se priča većinom o rezultatima za floru, za vegetaciju, i pozitivno je što tako je organizirano da osim u zatvoreni prostor gdje može da ima diskusije, ima još dve ekskurzije kako bi mogli učesnici koji što dolaze iz različitih zemalja da se zapoznaju recimo trenutno sa Banja Luku i sa okoline. Skup je počeo kao suradnja između tri zemalja, Italija, Austrija i Slovenija. Ali iz godine uz godine sve više ima učesnika, trenutno ima i svih balkanskih zemalja i šire, što je pozitivno. Znači, dobija na površinu i na interes. Ovaj međunarodni simpozijum je veoma značajan kako za Šumarski fakultet, tako i za Univerzitet u Banjoj Luci, jer tretira teme koje su trenutno u međunarodnom fokusu, od kojih se izdvajaju negativni uticaj klimatskih promjena, invazivnih vrsta, zagađenja, fragmentacije staništa i prekomjernog iskorištavanja prirodnih resursa na biodiverzitet i na ekosistemske usluge. Ovog puta smo se društvo, Istočno-Alpsko-Dinarsko društvo skupilo ovdje u Banja Luci, pošto ima velika tradicija tu i velika postignuća u posljednje vremena, istraživači iz Banja Luke, naročito iz Šumarskog fakulteta, gdje grupu koja se bavi istraživanjem vegetacije vodi profesor Stupar. On je uradio puno po pitanju flore i vegetacije Bosne. Tako se i društvo odlučilo da prihvati poziv profesora Stuparja i skupili smo se tu u Banja Luci. Evo, tu su istraživači iz ovog dijela Europe su razmijenili neke rezultate svojih istraživanja i bila je i diskusija tako da kako ćemo unaprijediti našu nauku. Kako vidim, puno je došlo i mlađih ljudi koji su pridonali nova postignuća i tako u tom smislu mi računamo da ćemo sastaviti naše rezultate kad cjelovitom pogledu na floru i vegetaciju Balkanskog poluostrva. Nakon radnog dijela, učesnici su kroz dvije stručne ekskurzije upoznali vegetaciju ultramafitskih stijena Sjeverne Bosne, planinsku vegetaciju Vlašića . Poštovani gledaoci, pratili ste još jedno izdanje emisije Impuls znanja. Pratite nas i dalje. Do gledanja.